Kiša je konačno prestala, a mnogi se raduju ovom sunčanom periodu koji će uslediti. Međutim, danas i sutra indeks UV zračenja u cijeloj Srbiji biće skoro 9, što je samo za jedan indeks manje od maksimalne vrednosti. Danas će najveće zračenje, 8, biti u Vranju i Prištini, dok će 7 biti u ostatku Srbije, Beogradu, Novom Sadu, Somboru, Valjevu, Zrenjaninu, Kikindi, Kraljevu, Kruševcu, Ćupriji, Nišu i Leskovcu. Međutim, već sutra u Sjenici i na Zlatiboru biće najveće zračenje gdje će indeks biti 8. Ista situacija biće i u Somboru, Loznici, Kruševcu, Nišu, Leskovcu. Svuda u ostatku Srbije vrednost UV zračenja biće 7. Preporučuje se građanima da u periodu između 11 i 16 časova bez preke potrebe ne izlaze napolje ili da se ne izlažu suncu u tom periodu.